U elektrodistribuciji saznajemo da je uzrok havarije krađa bakarnih delova na pomenutoj trafostanici. lica su pokušaju do kradu bakarne delove instalacije i izazvale kratak spoj, požar i time ugrozile elektroenergetski sistem ovog dela srema. Šteta na trafostanici se meri sa više miliona dinara. Nakon nekoliko sati stručne službe elektrodistribucije su uspele da saniraju kvarove i privremeno obezbede isporuku električne energije domaćinstvima i privredi. Ovo havarisko isključenje struje je uzrokovalo i slabiju isporuku vode, što je u ovim letnjim danima ugrozilo rad i sigurnost institucije i građana, naročito male dece kao i starih i bolesnih osoba. Ovakve havarije su sve češće i postavlja se pitanje ko je spreman da zbog rađe deseta kilograma bakra i zarade od nekoliko hiljada dinara dovede u opasnost sebe i sve one koje zavise od električne energije.